Svjetski dan zaštite životne sredine obilježava se 5. juna s ciljem skretanja pažnje javnosti na brojne ekološke probleme i potrebu očuvanja životne sredine. Do zagađenja prirode dolazi na različite načine, a ključan je ljudski faktor. Najčešće aktivnosti čovjeka koje dovode do zagađenja životne sredine su zagađivanje zraka tehnološkim procesima u fabrikama, saobraćaju i poljoprivredi, zagađivanjem vode različitim materijama, uništavanjem prirodnih bogatstava te nesavjesnim odlaganjem otpada koje je vrlo česta pojava. Građani Gradiške svjesni su važnosti očuvanja životne sredine. Smatraju da je Gradiška prilično čist grad i da je smeća sve manje, ali dodaju uvijek može bolje. Prilično čist, za sad. Moglo bi još i bolje. Koliko je važno čuvati životnu sredinu? Pa normalno da je važno, to je prvenstveno da zdravlje bude bolje svih nas i tako. Šta vi činite na tome da se očuva životna sredina? Pa mislim da bi se svi trebali založiti, a naročito mladi. Oni bi trebali malo da se aktiviraju više. Da li je čist? Pa ne znam, pa relativno, dobro je. Nije loše, možda moglo se malo bolje, ali mislim da dobro. Koliko je važno čuvati životnu sredinu? Pa važno je zbog zdravlja ljudi. Pa moglo biti bolje. Dobro je, ali moglo biti. Koliko je važno da čuvamo životnu sredinu i šta vi radite na tome? Pa važno je, svako ko svoje kuće čisti, a tako treba i u gradu. Pa jeste, ja smatram da jeste. Kako ima i gdje sam putovala i svašta, ipak za naše malo ovako mjesto zadovoljni smo. Koliko je važno da čuvamo životnu sredinu? Pa puno. To je prvo za nas, zbog nas, pa onda da dalje. Samo malo nas je, što kaže, neko uzme baci ono i to sve, a postoje sve, rade ljudi zaista svoj posao maksimalno, čistoća sve na nivou. Tako. Šta vi radite na očuvanju životne sredine? Šta radim? Radim sve. Veliko dvorište, kad neko baci nešto na ulici, pokupim, gledam. Žao mi je ovih životinja isto, to isto spada u tome domenu, što se kaže. Značajan doprinos u očuvanju i njegovanju životne sredine u opštini Gradiška daje i komunalno preduzeće Gradska čistoća. Posebnu pažnju u posljednje vrijeme posvećuju uređenju gradskog parka i drugih parkovskih površina kako bi građani mogli slobodno vrijeme provoditi u prijatnom prirodnom ambijentu. Važna djelatnost gradske čistoće svakako je odvoz smeća. Oko 80% teritorije opštine Gradiška pokriveno je organizovanim odvozom komunalnog otpada, a plan je da se ubuduće taj procenat poveća. Direktor preduzeća Željko Bilbija kaže da je gradska čistoća u prethodnom periodu očistila nekoliko divljih deponija na području opštine, ali ističe nije rijetkost da se pojave nove. Ipak smatra da svijest građana polako raste i da će Gradiška biti svake godine sve uređenija opština. U gradskoj čistoći podsjećaju da je plastika najveći zagađivač prirode, te apeluju na građane da posebno paze prilikom odlaganja smeća ove vrste. Mislim da je plastika najveći problem. Pogledajte po ulicama, vrećica i ostaloga. Vjerovatno u narednom periodu neke zemlje u okruženju, pa i neke velike ove kuće više i ne daju ili naplaćuju plastične vrećice. Neko potroši i tako dalje i to odloži. Ako je adekvatno odloži, pa i nekako. Mi sav komunalni otpad odvozimo na regionalnu deponiju i zbrinjavamo za razliku od nekih opština koje još nisu u tom sistemu, nisu dostigli taj nivo. Ali mislim da je plastika najveći zagađivač. Ona nema neku vrijednost i cijenu i ovom prilikom pohvalio učenike osnovnih škola kako u gradu, recimo tako i Novoj Topoli, koji marljivo rade, sakupljaju tu PET ambalažu koju mi presamo, ona ide u dalju preradu. Znači sve ono što može da se preradi bez obzira na ekonomsku računicu, računica je to što ostavljamo prirodu čistu. Znači nemojmo uvijek gledati ekonomsku računicu, ali dajte da tu ambalažu ubacimo u onaj kontejner koji je pređen zato da izbrinemo da ona ide ponovo u preradu, a ne da zagađujemo našu sredinu sa jednim takvim vrstom otpada. Kako bi očuvanje životne sredine podigli na viši nivo, gradska čistoća u Gradišci planira postaviti nekoliko reciklažnih ostrva te nabaviti novo vozilo za odvoz otpada iz ovih kontejnera. U toku su javne nabavke, evo jedno vozilo koje će vršiti odvoz takvog otpada, u toku je već potpisivanje ugovora i nadam se za 15 dana da ćemo nabaviti takvo vozilo. Još ćemo procijeniti gdje ćemo ih postaviti. Namjera je da to postavimo kod zgrada koje imaju dosta penzionera. Za uzvrat, ako penzioneri budu aktivni, odnosno stanari u tim zgradama, mi ćemo im za uzvrat vršiti košenje, sad svijeća oko zgrada, tu gdje budu ostrva, ako bude bilo efekta, to će biti najuređenije zgrade u gradu i tako će na neki način i
stimulativno djelovati na građane da to radimo i da što više, kažem, bitno je što više tog otpadnog materijala prikupiti, da ono ide u reciklažu, ide u ponovnu obradu, a da što manje zagađujemo prirodu. Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 5. maj svjetskim danom zaštite životne sredine na konferenciji u Stokholmu 1972. godine. Na konferenciji se okupilo 113 država koje su priredile zajedničku izjavu o potrebi međunarodne saradnje u cilju zaštite životne sredine. Donesen je tada program koji je nazvan UNEP, odnosno Program Ujedinjenih nacija za životnu sredinu.